Odluka o javno-privatnom partnerstvu za zamenu, racionalizaciju i održavanje dela sistema javnog osvetljenja na teritoriji grada Užica usvojena je na sednici Skupštine grada 29. decembra, a po toj odluci raspisan je u maju mesecu ove godine javni poziv za izbor privatnog partnera i dodelu ugovora o javno-privatnom partnerstvu. S obzirom da nam se firma Feman iz Jagodine obratila sa svojom dokumentacijom i sa svojim zahtjevom za zaštitu prava koje je podnela zbog toga što smatra da je narušeno njeno pravo na konkurenciju, na konkurisanje na samom ovom postupku u procesu tendera i da se pojedine firme protežiraju na račun ostalih koje mogu posao da završe na mnogo jeftiniji način, šteta koju bi grad Užice zbog toga imao je 897 miliona dinara, ili ti prevedeno u evre 7,5 miliona evra. Znači, firma koja je podnela taj zahtjev za zaštitu svojih prava, posao može 4 puta jeftinije da uradi od firme koja se protežira na ovom konkursu postavljanjem određenih uslova koji praktično samo tu firmu profiliše kao nekoga ako može da ispuni te uslove. Odbornici Srpske stranke Zavetnici u gradu Užicu su jutros podneli zahtjev predsjedniku Skupštine da sazove u hitnom postupku u roku od 15 dana sednicu Skupštine grada na kojoj ćemo razgovarati i na kojoj će biti povučena odluka o javno-privatnom partnerstvu koja je doneta 29. decembra 2022. godine na koju smo mi kao Srpska stranka Zavetnici i odbornici Srpske stranke Zavetnici već upozoravali da je štetna po naše građane i davali smo predloge da to se radi u okviru našeg već postojećeg javnog preduzeća, da se angažuju nova lica i novi uređaj i mehanizacija koja je neophodna da to zaista bude na jednom vrhunskom nivou odrađen posao, a sa druge strane dosta jeftinije. O javnoj rasveti u Užicu govorilo se i u Republičkom parlamentu. Također ovu temu su pokrenuli i naši narodni poslanici na jučerašnjoj sednici Republičkog parlamenta i pričali su o ovome i apelovali i tražili također da se ministarstva i sve nadležne službe uključe u ovo i da se iskontroliše šta je se to dogodilo i zbog čega su ovako drastične cifre koje su navedene u ovom tenderu. Po aktuelnom pitanju Gradska uprava Užice za sada se oglasila saopštenjem za javnost u kome se navodi da je model ugovora o javno-privatnom partnerstvu izrađen u skladu sa pravilnikom o ugovoru o energetskoj usluzi, Zakonom o javno-privatnom partnerstvu i koncesijama i Zakonom o javnim nabavkama. Pre objavljivanja javne nabavke sprovedena je javna rasprava o modelu ugovora i sve do sada rađeno je po zakonu, navodi se u saopštenju. Kako je u konkretnom slučaju, u toku postupka pre isteka roka za podnošenje ponuda, potencijalni ponuđač podneo zahtev za zaštitu prava, postupak je suspendovan do donošenja odluke Republičke komisije za zaštitu prava. Iz Gradske uprave Užice posebno ističu obavezu da se postupa u skladu sa članom 188 Zakona o javnim nabavkama, koji propisuje da je zabranjena upotreba javnih ovlašćenja i javno istupanje radi uticaja na tok postupka i donošenje odluke Republičke komisije za zaštitu prava.